Izgradnja vodovoda otpočela je u Doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, Doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Doboj je u zimskom periodu oko 6000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobar dan, gledate novo izdanje emisije 7 dana Doboja. Slijede priče koje su obilježile ovu sedmicu. Izgradnja brze ceste Doboj-Tuzla kroz Federaciju BiH zabrinula je rukovodstvo grada Doboja i opštine Petrovo. Ovo je bila tema sastanka gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića i načelnika opštine Petrovo Ozrena Petkovića sa vršiocem dužnosti direktora Puteva Republike Srpske Milanom Dakićem. Tuzla, Lukavac, Gračanica, Doboj, Istok, ovo je prema informacijama sa kojima raspolažu u Doboju i Petrovu idejni projekat buduće brze ceste Doboj-Tuzla. Prema ovom projektu brza cesta ne bi zahvatila područje Republike Srpske, odnosno dijelove opštine Petrovo i grada Doboja, kako je ranije bilo predviđeno prostornim planom. Kada dionica dođe do federalne opštine Doboj-Istok, ona dolazi i do područja grada Doboja u Republici Srpskoj, odnosno do čvorišta autoputeva, ističe gradonačelnik Doboja. U prostornom planu Republike Srpske ta dionica brze ceste ide kroz Republiku Srpsku i nemoguće je ovaj projekat da se uradi bez saglasnosti Republike Srpske, a pogotovo zato i pozivam i kolege u federaciji da je potrebno da na nivou resornih ministarstava se održi sastanak na ovu temu gdje ćemo zajednički usaglasiti stavove i dionicu same brze ceste. A zašto sam rekao da je nemoguće? Zato što svaka cesta mora imati, da kažem, određen početak, određen kraj i kada dođe do Doboja Istoka, opet dolazi do teritorije grada Doboja. Naš interes, naš cilj je da se zaštiti i lijeva i desna strana rijeke Spreče. S druge strane, ni desnom stranom da ide samo kroz, da kažem, ove opštine koje su u federaciji brza cesta, bez saglasnosti opet Republike Srpske, to jeste voda, regulacija korita rijeke Spreče je nemoguće, znači u apsolutno bilo šta raditi. Evo, ja želim da prvenstveno zbog građana koji imaju svoju imovinu i sa lijeve i sa desne strane i sigurno da su zabrinuti za svoju imovinu, da poručim da
bi ovaj projekat bio realizovan, potrebno je da se usaglasi i trasa, ali svakako i regulacija same rijeke Spreče, kako ne bi ugrozila ni lijevu ni desnu stranu, to jeste imovinu ni sa lijeve ni sa desne strane rijeke Spreče. Izgradnjom ove brze ceste kroz federaciju samo bi se uredila desna strana obale rijeke Spreče, dok bi sa lijeve strane obale koja je na području Srpske postojala velika opasnost od poplava na području Doboja i Petrova, koje su i ranije pravile probleme. Pored toga što je saobraćajnica jako bitna za razvoj kako lokalne zajednice Petrovo, tako i grada Doboja, tako i rijeka Spreče nam je veliki problem bila u prošlosti i bojimo se da bi izgradnjom ove brze ceste koja bi išla kroz teritoriju federacije bila ugrožena teritorija opštine Petrovo i grada Doboja što se tiče poplava, jer bi sa tom brzom cestom u principu napraviti jedan odbrambeni nasip koji bi štitio od rijeke Spreče, koja nažalost u proteklom vremenu je pravila velike probleme kako u poljoprivrednoj proizvodnji, tako i na stambenim poslovnim objektima. Rijeka Spreča je u stvari entitetska linija, a njenom regulacijom samo sa desne strane došlo bi do narušavanja procenta teritorije Republike Srpske. Jerenić i Petković probleme su iznijeli direktoru Puteva Srpske, koji je upoznat sa problemima projekta brzog puta koji su prije mjesec dana pokrenuli Federacija BiH i Tuzlanski kanton. U svemu će vrlo brzo biti obavišteno resorno ministarstvo i vlada Srpske. Ono što je što bude bilo potrebno od strane puteva, od strane ministarstva saobraćaja, od strane vlade Republike Srpske i što bude potrebno određenog finansijskog dijela, projektne dokumentacije, izrade određenih novih, ako je potrebno, i regulacijnih planova, pa ja vjerujte da smo spremni i ići izradom onog dijela koji je mogućnosti kad je u pitanju teritorija Republike Srpske. Mi ćemo se boriti da taj veći dio mi izađemo u susret, vlada Republike Srpske finansira i da se taj dio osmisli tako kako ćemo zaštititi građane ovog područja. Učesnici sastanka u Doboju se nadaju da će vrlo brzo doći do razgovora između resornog ministarstva i nadležnih federalnih institucija sa ciljem da se iznađe rješenje za gore navedene probleme. Na putnim prelazima na prugama željeznica Republike Srpske tokom protekle 2 godine poginulo je 5, a povrijeđeno 9 lica. Sa ciljem smanjenja broja saobraćajnih nezgoda na putnim prelazima i ove godine pokrenuta je kampanja Oprezni paze na pružne prelaze. Prvi radni sastanak održan je u Doboju, a jedan od zaključaka je da je potrebno smanjiti broj putnih prelaza u određenim lokalnim zajednicama. Ukupan broj putnih prelaza na prugama željeznice Srpske je 246. U prethodnih 10 godina željeznice su u podizanje nivoa bezbjednosti i osiguranje putnih prelaza uložile više od 4 miliona konvertibilnih maraka. U skladu sa zakonskom regulativom u svim opštinama i gradovima kroz koje prolazi željeznička pruga, neophodno je smanjiti broj putnih prelaza. U prošloj godini su ukinuta 2 putna prelaza. Željeznice Srpske bez lokalne zajednice ne mogu da pristupe ukidanju putnog prelaza. One su te koje traže njihovo ukidanje, ali također obezbeđuju neophodna finansijska sredstva. Oni moraju saobraćajnice da urede. Da uredi saobraćajnice, zavisi, u standardi su da na 2000 metara u razmak od pruge ne može biti ovaj pružni prelaz jedan do drugog. A mi imamo na određenim mjestima gdje su oni bliže i oni podliježu ukidanju. Upravljač lokalnih puteva su lokalne zajednice i one trebaju da ukinu putne prelaze, odnosno da dovedu svoje saobraćajnice na takav način da obezbedi alternativne prelaze tako da ne prelaze preko željezničkih pruga. Zbog nedostatka financija, smanjenja broja putnih prelaza ide sporije. U nekim lokalnim zajednicama ukidanju putnih prelaza protive se i mještani. Prijedor je, na primjer, tokom prošle godine tražio da se ukinu 3 putna prelaza, a onda su ti zahtjevi vrlo brzo i povučeni. Nemamo dobar odziv stanovnika koji žive na tim putnim prelazima, prosto ne želi se niko odreći svog putnog prelaza. Tu mi je njiva, tu mi je kuća, zašto bi ja išao 500 metara dalje ili kilometar dalje kad imam tu sve? To je već tu i nemojte mi to otvarati, onda dovoljno da imate pobunu 2-3 stanovnika.
ne možete prosto odraditi na silu ništa. Iz resornog ministarstva su naveli da je izmijenjen zakon o željeznicama i da je za 5 godina produžen rok ukidanja putnih prijelaza. Tokom 2021. na putnim prijelazima stradale su 4, a povrijeđeno je ukupno 5 osoba, dok je prošle godine smrtno stradala 1 osoba na putnim prijelazima, dok su 4 povrijeđene. Prije nekoliko dana u Prijedoru je na putnom prijelazu život izgubila 1 starija osoba. Smanjenju broja saobraćajnih nezgoda na pružnim prijelazima u protekle 2 godine doprinijela je i kampanja Oprezni paze na pružne prijelaze, koja je pokrenuta i ove godine. U sklopu kampanje detaljnije će se vršiti analiza svih putnih prijelaza u Srpskoj. Da dobijemo bolju sliku koliko je putnih prijelaza i koliko ljudi paze na putnim prijelazima, ispostavilo se da ljudi više paze, naravno, na putnim prijelazima koji su više osigurani svjetlosnom signalizacijom i polubranicima i branicima, dok manje paze na nekim manjim ukrštanjima, gdje su manji nivoji sigurnosti. Tako da ćemo se potruditi, naravno da bi bilo dobro i ukinuti neke putne prijelaze, ali mislim da je to sada financijski jako zahtjevno i mi ćemo uraditi ono što je do nas. Ovogodišnju kampanju Oprezni paze na pružne prijelaze od marta do septembra sprovode subjekti bezbjednosti u Republici Srpskoj. Vozači prije svega treba da znaju da na putnom prijelazu voz uvijek ima prednost. Oko 70 pripadnika policijske uprave Doboj darivat će krv u Zavodu za transfuzijsku medicinu Republike Srpske u sklopu Dobojske bolnice Sveti Apostol Luka. Akciju dobrovoljnog darivanja krvi organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske povodom 4. aprila, Dana policije Srpske. Dobojski policajci pokazali su još jednom humanost darujući životnu tečnost u Dobojskom zavodu za transfuziologiju. Redovno se odazivaju akcijama dobrovoljnog darivanja krvi. Među njima su najčešće višestruki davaoci krvi. Jedan od njih je Milan Tubić. 11 puta je do sada darovao krv. 2 puta godišnje, kaže, daruje životnu tečnost. Prvi puta sam darovao krv negdje 2009. godine, pošto se bavim sportom, pa smo kao sportski kolektiv došli ovdje i dali krv, kao da nekom pomognemo, da nekom donesemo osmijeh, jer eto taj naš gest može nekom sigurno da spasi život. Ovoj dobrovoljnoj akciji darivanja krvi odazvali su se i policijski službenici iz Dervente. Ovu dragocjenu tečnost darujem 3. put. Činjenica je da trebamo biti i humani i pomagati jednim drugima, jer naše malo nekom znači mnogo, kao i ova krv koju danas darujemo, što može da spasi nečiji život. Ovo je 13. put da darujem krv. Prvi put sam davao još u školskim danima u srednjoj školi. To je prvi put kad sam dao krv. Poslije toga redovno dajem, što ovako kad je potrebno, kad nas poziva Crveni krst, što u akcijama koje organizuje MUP. Motiv je, znači, razlog i činjenica da će ta krv neku možda spasiti život, pomoći, i to je, uvijek je to razlog i motiv. Znači, sama činjenica da moja krv će nekom spasiti život. Tokom 3 dana dragocjenu tečnost darivat će 70 dobojskih policajaca. Nije ovo jedina akcija dobrovoljnog darivanja krvi koju organizuje policijska uprava Doboj. Akcija dobrovoljnog darivanja krvi organizuje se 3 put godišnje na nivou Ministarstva unutrašnjih poslova povodom Dana policije Republike Srpske u aprilu mjesecu, u julu mjesecu i u mjesecu novembru povodom krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Pored pripadnika koji će danas darivati krv, imamo i pripadnike koji su više od 20 put dobrovoljno darivali krv, odazivali se redovno akcijama, a također su darivali krv i kada se ukaže potreba građanima. Ja sam lično dobrovoljni davalac krvi i 11 put sam dao krv. Prvi put sam davao krv 95. godine u toku ratnih dejstava u Banja Luci ranjenim borcima. Optimisan sam jedan od tim humanim gestom da je potreba nekome pomoći u tim prilikama i u stvari ne prilikama, kako hoćete, u nevolji, i samim tim lično se dobro osjećam posle davanja krvi. U Dobojskoj službi za transfuziologiju kažu da zahvaljujući ovoj i drugim organizovanim proljećnim akcijama trenutno raspolažu dovoljnim količinama svih krvnih grupa. Najviše krvi nedostaje tokom ljetnih mjeseci. Ljeti budu nestašice krvi, ponajviše zato što je period godišnjih odmora i onda ne budu organizovane akcije dobrovoljno davanja krvi. Ta tradicionalno imamo nestašice, ali zadnjih godina izlazimo na kraj sa tim problemom, jer u dogovoru sa organizacijama Crvenog krsta i udruženjima dobrovoljnih davalaca krvi uvijek gledamo da organizujemo i neku akciju u ljetnom periodu. Ovu akciju organizovalo je po tradiciji Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske povodom 4. aprila, Dana policije Srpske, a sve sa ciljem kako bi se povećale zalihe krvi i spasili životi naših sugrađana.
Povodom Dana državnosti Grčke, Grčki kutak u Dobojskoj ekonomskoj školi posjetio je ambasador Grčke u BiH Dimitrios Papandreou. Tim povodom u holu školi otvorena je izložba fotografija sa motivima Grčke dobojskog fotografa Mladena Blagojevića. Kroz česta putovanja proteklih deseta godina nastajali su fotografije najljepših predjela u Grčkoj. Pored bogate istorije, odlične hrane na dobojskog fotografa Mladena Blagojevića, poseban utisak ostavili su Grci. Najljepša destinacija za fotografisanje bila mu je Santorini. Santorini pa zato što je, na primjer, to ostrvo Fira na vrhu litice od 300 metara, pošto je to vulkanska litica i sve su kuće one bijele sa plavim penđerima, kako ih zovu, i pogled, ono, gdje god da se pogleda nešto je zanimljivo i sve je na toj litici, čitav grad je napravljen, tako da ne može se napraviti ružna slika. U koji god se kraj okrenem, pogledam, mora ispast nešto zanimljivo. Prije više od 2 godine u ekonomskoj školi u Doboju otvoren je prvi grčki kutak u BiH. Zahvaljujući kutku, učenici imaju priliku da se upoznaju sa grčkim jezikom, kulturom i običajima. Naredne sedmice će u ovoj školi biti održano takmičenje iz informatike za učenike 9. razreda. Ambasada Grčke u BiH obezbijedila je prigodne poklone za prva 3 mjesta. We came here also to give the awards for the IT competition. Također smo ovdje došli jednom drugom prilikom, a to je da nagradimo prva 3 plasirana na takmičenju koje će se ovdje održati, takmičenje iz IT-a. Mislimo da je to u petak ili naredne sedmice. U svakom slučaju ambasada odlučila da bude sponsor tog takmičenja i da prva 3 mjesta najbolja takmičena. Ekonomska škola organizuje takmičenje iz informatike za učenike 9. razreda cijele regije Doboj. Znači to su osnovne škole grada Doboja i oni koji pripadaju teritorijalno gradu Doboju. Doći će nam đaci, imamo 11 prijavljenih ekipa, znači iz gotovo svih osnovnih škola. Takmičenje je osmišljeno da se oni prije svega dobro zabave, da se oprobaju u ovoj oblasti i da možda evo prepoznaju sebe u ovoj školi kao svoju buduću školu i svoje buduće zanimanje. Odnosi Republike Srpske i Grčke uvijek su bili prijateljski, pogotovo 90. godina kada se Grčka pokazala kao veliki prijatelj srpskog naroda. Drago mi je da je danas u školi je ova izložba posvećena Dan državnosti Grčke i neka djeca sadašnje generacije učenika znaju da su i njihovi čak možda i roditelji ili neki rođaci imali utočište kao djeca u Grčkoj gdje su primljeni kao najrođeniji i trebamo na ovakav način da simbolično vratimo, obilježimo Dan državnosti Grčke zbog toga što imam informaciju da Grčka posvećuje veliku pažnju praznicima Republike Srpske, odnosno srpskog naroda i siguran sam da će se ovo nastaviti i u budući. I mi Dobojlije i svi u Republici Srpskoj gajimo posebna osjećanja i vječnu zahvalnost prema grčkom narodu za sve ono što su učinili u prethodnom periodu, ratnom i posleratnom, i za naš narod, za našu djecu. Dan državnosti Grčke obilježava se 25. marta, na dan kada su Grci počeli oslobodilački rat protiv turskog jarma. Kreativnošću protiv zavisnosti. Naziv je radionice održane u Dobojskoj ugostiteljskoj i trgovinskoj školi. Đaci svih 6 dobojskih srednjih škola družili su se crtajući uz muziku, a neki od njih su pokazali i tehnike razbarenja voća. Još jednom, đaci dobojskih srednjih škola okupili su se na manifestaciji kreativnošću protiv zavisnosti. Prilika je ovo da đaci pokažu i svoju umjetničku stranu. Među njima mnogo je oni kojima su crtanje i muzika hobi, i to još od malih nogu. Najviše volim da pjevam etno pjesme jer mi to najviše glas leži za takve pjesme. Jednostavno, volim da pjevam u bilo kom momentu. Kad sam najtužnija, počnem da pjevam i to me uraspolaži, jer na neki način meni je muzika lik. Vrlo često volim da pjevam i vrlo često biram tu opciju da pjevam i da radim na svojim glasovnim sposobnostima nego da provodim vrijeme na telefonu. Ja sam više u stilu stripova, volim da crtam likove iz animea, iz crtača, nisam baš nešto za realizam. Uvijek ovako, kad mi nekad dosadi telefon, uzmem svesku i crtam. Naravno, pustim muziku u pozadini za malo veću inspiraciju. 2 buduća kulinarska tehničara, Marko i Petar, pokazali su tehnike rezbarenja voća. Ta vještina dekorativnog rezbarenja voća naziva se carving. Nije lako, kažu, počeli su da rezbare kod kuće iz dosade, a onda su shvatili da im ide od ruke. Najčešće od voća za rezbarenje koriste jabuku. Bilo mi je dosadno i
ušao sam YouTube i ukucao carving, kako se rezbari voće i tad sam počeo. Znam kornjaču, labu da pravim od banane delfine. Najzahtjevnije pravili smo pa labu gdje ovaj, mislim, treba malo strpljenja, ovo je na brzaki bilo, treba ljepše malo isjeći i tako. Carving je tehnika razbaljenja voća, stvaranje šara, školjki raznih oblika. Skoro sam počeo ovim pri koji dan, jednostavno svidjelo mi se, mislim da je zanimljivo dosta. Skoro sam počeo i praviti kornjač. Na primjer, kornjačem treba malo duže, malo 15-27 minuta, a to zahtjeva dosta detalja. Djeca koja imaju kreativne hobije manje su sklona bolestima zavisnosti od one koje nemaju kvalitetno organizovano slobodno vrijeme. Najveći problem današnjice je što su mladi u velikom procentu zavisni o mobilnim telefonima. Sve manje imaju hobije. Tu negdje pokazuju istraživanja da djeca na taj način svoje dragocjeno vrijeme ulažu na nepotreban način. Znači, nemaju kada prosto, ulažući na tako svoje vrijeme, na takav način, nemaju vremena i prostora da se kreativno izrazi. Jer mi na taj način ne mislimo o svojim potencijalima. To negdje istraživanja pokazuju, znači da nas digitalni svijet odvlači od nas samih i da ne možemo da razvijemo svoje talente, sposobnosti i potencijale i da to pokažemo, a ovo je jedno način i prilika da to zaista pokažemo. Što se tiče koje su to kreativni načini najviše izraženi, pa možemo vidjeti da je to pjevanje, sviranje i slikanje, crtanje. Ili čak naši učenici su skloni tom umjetničkom rezbarenju voća, s obzirom na to da je ovdje naša struka naših učenika kuvarstvo, kulinarstvo. Cilj ove kreativne radionice je da se srednjoškolci okupe na jednom mjestu te da se postaknu da svoje slobodno vrijeme iskoriste na kreativan način. Inicijativa za organizovanjem ove manifestacije potekla je još prije 6 godina. Uspješno nastavlja tradicija druženja srednjoškolaca Doboja u jednom neformalnom smislu. Ideja je potekla prije 5-6 godina od profesora umjetnosti Pavla Rističevića, a realizovali su naše kolege, prije svega psiholog Radmila Stjepanović, zatim su nastavili učešće kolega iz svih srednjih škola i naravno učenika koji su glavni akteri. Mi smo sa primarnom idejom da odvojimo djecu, odnosno da im pokažemo da oni sami dobiju priliku da iskažu svoja znanja, svoje vještine iz nekih neformalnih oblasti, da nije samo suvo znanje iz knjige, pa smo se bazirali na umjetnička izražavanja. Dobojska ugostiteljska i trgovinska škola bila je domaćin ove manifestacije kreativnošću protiv zavisnosti, a učestvovali su učenici iz svih 6 dobojskih srednjih škola. Ova obrazovna ustanova inače 1. aprila obilježava i Dan škole. Predstavnici Konfučijevog instituta i Filološkog fakulteta Univerziteta u Banjoj Luci održali su u Doboju radionicu kineske kaligrafije za učenike završnih razreda 6 srednjih škola iz ovog grada, te im predstavili pogodnosti studiranja kineskog jezika. U kojem pravcu nastaviti školovanje, gdje studirati i koji fakultet odabrati? Ovo su najčešća pitanja budućih brucoša. Kako bi učenicima završnih razreda olakšali izbor, u Dobojskoj ekonomskoj školi organizovali su radionicu u saradnji sa Filološkim fakultetom Univerziteta u Banjoj Luci. Učenici su imali priliku da se upoznaju sa studijskim programom sinologija. Neki od njih već su izučavali kineski jezik i kulturu te učestvovali na radionicama kineskog jezika. Pojavila se ta šansa da izučavam kineski jezik. Sama Kina je meni interesovala zato što nema nevratno interesantnu istoriju, a i samu kulturu. Odlučio sam da pokušam da učim sam taj jezik. Znam, naprimjer, osnovne stvari kao bociao luka, to znači kako se, ja sam luka, boš šišang, to znači ja sam učenik. I ovak neke elementarne stvari znam, ali sada mogu ući u razgovore, ne. Interesantan jezik sam po sebi, njihova i kultura i oni sami kao narod i sve. Jesi imala priliku do sada da učiš kineski, nisi išla, pošto ovdje bio? Jesam, išla sam nešto kratko, a onda sam zbog svojih obaveza morala da prekinem, što mi je jako žao, i sad kad sam čula da mogu da to studiram, to me se baš radim. Studijski program sinologija na Filološkom fakultetu Univerziteta u Banjoj Luci otvoren je prošle godine sa upisanih 13 studenata.
Planirana upisna kvota je 30 studenata, 5 stranih, 5 samofinansirajućih i 20 na budžetu. Nastavni program je interdisciplinaran, pa se pored jezika uči i o kineskoj kulturi, istoriji i turizmu, što svršenim studentima omogućava i brzo zaposlenje. S obzirom na sve veće širenje Kine, također u sektoru turizma ogroman broj zaista svršenih studenata nađe posao, zatim u agencijama i institucijama koje se bave saradnjom sa Kinom, jer upoznavanjem Kine vi generalno stičete mogućnost da poslujete sa Kinom, recimo organizujemo veliki broj treninga i seminara iz poslovanja sa Kinom u kineskim kompanijama kojih je zaista sve više na našem tržištu, tu je isto također mogućnost zaposlenja, ali generalno sve ono što zapravo i studenti koji završe jezik mogu da rade u lektorima, kao lektori, kao znači nešto što generalno rade i svi ostali studenti koji završe jezik. Kineska kaligrafija ima dugu istoriju i specifična je po mnogobrojnim stilovima, to jeste pečatima pisanja. Ona je utkana u samu kinesku kulturu i predstavlja neki njen integralni dio kroz cijelu istoriju. Za pisanje kineske kaligrafije treba nam ono što zovemo četiri blaga kineske kaligrafije. U pitanju su četkica, odnosno kist, mastionica, mastilo i na kraju papir, rižin papir u idealnom slučaju koji koristimo. To praktično predstavlja ono što svaka osoba koja se bavi kaligrafijom mora da ima i to je taj alat koji je svima prijeko potreban ako žele da se bave kaligrafijom. Prezentacija i radionica održane su u holu Dobojske ekonomske škole. Danas smo dočekali naše goste i naše prijatelje iz Konfucijevog instituta, odnosno Filološkog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, koji će danas s našim učenicima, ali i svim zainteresovanim srednjoškolcima svih 6 srednjih škola grada Doboja, da predstave mogućnosti studiranja u Banja Luci. Pored Banja Luke, studijski program sinologije više od 10 godina postoji u sklopu Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dobojski centar za kulturu i obrazovanje organizovao je književno veče na kojoj su se predstavili stvaraoci društva novosadskih književnika. Književno veče održano je u maloj sali Slobomir P. Univerziteta. Pjesnik Dušan Radak jedan je od članova društva novosadskih književnika koji je svoje stihove predstavio dobojskoj publici. Njegova posljednja zbirka poezije koju je objavio zove se Oduvek sam voleo vodu, traktat o radosti. Najavio je da će uskoro objaviti novu knjigu pjesama. Ispričao je gdje nalazi inspiraciju. To su ili neke stvari iz života ili neke pročitane knjige ili neki film ili nešto. Nešto što sam zamislio jednostavno kao čista imaginacija, mislim svakakih obične stvari, tako mislim, nema ništa posebno, nego svake stvari me interesuje od muzike do slikarstva, do svega, mislim, i sve se tu nalazi ponegde u svakoj pesmi, u svakoj knjizi. Ima oni koji mnogima je to strano. Međutim, ipak ima tih čitalaca, ljubitelja poezije, prvenstveno poezije. Ja sam govorim kao neko ko se time najviše bavi. U društvu novosadskih književnika i pjesnik Simon Grabovac, koji inače rodom iz dobojskog naselja Podnovlje, već 50 godina živi i radi u Novom Sadu, odgovorio je na pitanje da li postoji nešto zajedničko za sve članove društva novosadskih književnika. Ima zajedničko to da je to jedan moderan urbani jezik, da su to ljudi koji pišu sa veoma visokom svešću o književnosti, da su počeli ova dva prozna pisca, Franja i Pisarev, su počeli kao postmoderni pisci, a sada se bave nekim temama koji se tiču egzistencije, koji se tiču grada. Naravno, i Dušan Radak i Igor Mirović kao pesnici su isto pesnici savremenog senzibiliteta, tako da, naravno, oni se razlikuju jako među sobom, ali vidjet ćete to da je to jedna poezija koja korespondira sa savremenim osjećanjem, sa onim što se tiče savremenog čoveka i nadam se da će to i vi osjetiti. Dio društva novosadskih književnika je Igor Mirović, koji je aktuelni predsjednik pokrajinske vlade Vojvodine. Kako je rekao, kultura je nešto što se mora braniti i podržavati s obzirom na to da zauzima veoma značajno mjesto u Vojvodini. U Vojvodini je kultura veoma značajna. Ja ću vas podsjetiti da je u Novom Sadu
od 1826. kada je osnovana u Budimpešti, pa kasnije od 1865. deluje Matica Srpska, najstarija kulturna institucija srpskog naroda i brojni drugi kulturne ustanove i naravno pojedinci, neki od njih će ovdje biti zajedno sa publikom i zajedno sa mnom i meni je kao autoru drago da ću se večeras predstaviti dobojskoj publici, a kultura je zapravo sve. Kultura je nešto što uvek moramo da branimo, iza čega uvek moramo da stanemo i mi ćemo nastaviti da pružamo podršku svim kulturnim stvaraocima koji deluju na našem zajedničkom kulturnom srpskom prostoru. Dobojskoj publici su se, pored pomenutih, predstavili i prozaisti Đorđe Pisarev i Franjo Petrinović. Društvo novosadskih književnika osnovano je 2018. godine i predstavlja udruženje najznačajnijih autora svih aktivnih književnika generacija Novog Sada. Ciljem je da unapređuju i afirmišu originalno književno stvaralaštvo kao i prevodilačko stvaralaštvo novosadskih autora. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije 7 dana Doboja. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.